Ovo je mjesto gdje šef sektora za politiku evropske integracije i privredu u delegaciji Evropske unije u Crnoj Gori voli da provodi svoje vrijeme. A zbog čega je to tako, reći će nam lično Alberto Camarata. U Podgorici živi od 2011. godine, a u prilogu ćete čuti i kakav je njegov stav o našoj zemlji. Prvi put u Crnu Goru Alberto Camarata je došao prije 10 godina kada je bio referent za Srbiju i Crnu Goru u Evropskoj komisiji. U samostalnoj Crnoj Gori već duže vrijeme obavlja funkciju zamjenika šefa delegacije Evropske unije, a više od 2 godine je prošlo od kako živi u Podgorici. Ako pogledam unazad, vidim da je ostvaren značajan napredak i razvoj. U to vrijeme ko bi mogao da pretpostavi da će Crna Gora pregovarati sa Evropskom unijom o pristupanju. Naravno, tek nakon što sam bio u Crnoj Gori, bio sam u stanju da bolje razumijem kompleksnost i potencijal ove zemlje. Za sve to vrijeme Camarata je postao zaljubljenik u prirodu naše zemlje. Put od sunčane morske obale do hladnih planinskih vrhova za njega, ali i mnoge druge strance, predstavlja nevjerovatno iskustvo. Moram da kažem da sam se zaljubio u prirodne ljepote Crne Gore. Možda oni koji žive u zemlji mogu uzeti njena prirodna bogatstva, tako reći, zdravo za gotovo. Ali za strance priroda je veoma lijepa. I ljudi u Crnoj Gori su vrlo simpatični. Budući da njegovi korijeni vuku iz južne Italije, u Crnoj Gori se, kako kaže, osjeća kao kod kuće, a svoje vrijeme vrlo rado provodi na zelenoj pijaci. Ovo mjesto je puno života. Radimo u kancelariji, ali živimo na ulici, na trgi, na pijaci. To je bio povod da nam ispriča koliko mu godi crnogorska kuhinja. Moram priznati da je teško odeljati crnogorskoj kuhinji, posebno zbog korištenja sastojaka i tradicije iz planinskog i primorskog kraja. Veoma mi se dopada i izbor svježeg voća i povrća na pijaci. Camarata nam govori da se u Crnoj Gori često susreće sa inteligentnim i vrijednim ljudima koji su, kako smatra, potencijal naše zemlje. Želio bih da podstaknem mlade ljude da uče sa strašću i otvorenog uma i da se školaju u zemlji i u inostranstvu. Također za njih veoma korisno može biti i stažiranje u nekoj od evropskih institucija. Kao šef sektora za politiku, evropske integracije i privredu, kaže da je doprinošenje procesu integracije fascinantan posao koji sa sobom nosi veliku odgovornost. Cilj svih strategija, akcionih planova i cjelokupnog rada jeste da se poboljšaju životi i prava naroda u konkretnom smislu. Naravno, riječ je o kolektivnom poduhvatu i veoma sam zahvalan mojim brojnim kompetentnim kolegama. Prošao sam kroz slično iskustvo kada sam se bavio pristupanjem Litvanije Evropskoj uniji. A sada Litvanija je država članica koja predsjedava Unijom.
Kao zemlja bogate tradicije i istorije, Kamarata smatra da naša zemlja zaslužuje da bude prepoznata od strane svih članica Evropske unije, što smatra jednim od ciljeva te zajednice. Upravo na taj način, zemlje članice će se upoznati sa tim šta je to što naša zemlja svojim članstvom donosi toj evropskoj porodici.